Lična greška ekipi borca napravila sa brojem 24 Nenadžić, njegova prva lična greška. Ekipa borca iskoristila bonus. Thank you.
He hit it by himself. It's out of bounds. Out yet. How was it their ball? He ran on the bounce. No. You touched the ball. Out of I touched it? Yes. You touched the step of the line. Good job.
njegova prva lična greška. One more.
čekao gore, bilo bi okej. Okay. Ti si ga udario po ruci, po lopti. Thank you.
Mitrović je sa brojem 34 Todorović. Oh,
izmenu ekipi borca. Umesto Čelepićević je sa brojem 32 Jones. Thank you.
Dačo, Dačo! Thank you.
Wait for shots, okay? Wait for shots, the hold. Okay. Box.
Mesto Johnsona ide sa brojem 1 Torton. Thank you.
Pavlović, njegova druga lična greška. Thank you.
nažalost, njegova četvrta liča greška. Strelci za Borac, Smith 14,